Kao što smo već dugo vremena najavljivali, radovi oko škole su trenutno u toku. Nakon godinu i po dana, pisanje projekata, javnih nabavki oko pisanja projekata, nabavljanja sredstava oko realizacije, krenuli smo i u sam proces. Nakon završenog jednog projekta, koji je veoma značajan za školu, nakon 20 godina pokrili smo krov školske zgrade. Taj projekat je uspješno realizovan prošle godine, prešli smo i na druge projekte. To su dva projekta koji se rade letnji kovac u parku, odnosno otvorena učionica u prirodi za učenike. Znači dvostruku ulogu će imati ta prostorija za stanare doma i za učenike škole. U prepodnevnim satima, dok je nastava u toku, realizovat će se kao otvorena učionica u prirodi, a u poslijepodnevnim časovima, u trenucima rekreacije, odmora za decu, stanare doma koristit će se kao letnji kovac. Drugi projekat, ne manje značajan, to je ograda ka ulici Nikole Pašića i kapija na ulazu sa ogradom. Vrednost ovih radova je 3 miliona i 700 dinara. Ove radove smo finansirali iz sopstvenih prihoda i realizator je kompanija Dim Energy, također iz Pirota. Kada očekujete da radovi budu završeni, jeste li zadovoljni dinamikom, s obzirom da nam ovo vreme baš i ne ide na ruku? Upravo tako, radovi su trenutno stopirani baš zbog razlike u temperaturama. Onaj glavni deo koji se tiče kod ograde, izgleda betonskog dela, vreme nam je išlo na ruku, tako da su ti radovi odrađeni u mjesecu decembru, ali kažem sada trenutno zbog visokih oscilacija temperatura, minus u plus, trenutno su radovi stopirani, a to su osjetljivi deo sa metalnim ogradama, tako da čim ukažu vremenske prilike, nastavit ćemo s radovima i sad koje je to vreme ne zavisi od nas.